Biciklistički klub Tuzla organizovao je 6. Tuzlansku biciklijadu. Ovoga puta nastupilo oko 3000 biciklista. Vozila se dionica dužine 14 km, što je krug oko cijelog grada. Cilj Tuzlanske biciklijade od samog početka je bio omasovljenje bicikličkog sporta, podsticaj na alternativna sredstva prevoza, to je najbolje alternativno sredstvo i biciklo, zdrav život, zdravo tijelo, normalno samim tim smo dobili dobro druženje ovdje na biciklijadi, iz godine u godinu imamo povećanje broj učesnika za oko 30%. Tradicionalna biciklijada je rekreativnog karaktera koji privlači ljude svih uzrasta od 7 do 77 godina. Riječ je o cjelodnevnom druženju porodica uz propagiranje zdravog načina života.